zanimljiva, jer se o meni bila fetva šeha Bin Baz, rahmetullah alej, koji je bio pitan, dvojica su drugara bili. I ova je ostavio namaz. Ovaj mu je spomenuo, kaže, mora da se pokaješ Allahu subhanahu wa ta'ala od kufra. Pa ovaj kaže, ne, nisam ja kafir, nego si kaže ti, jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, ko kaže svome bratu o kafire, on je kafir. Kaže, ja nisam, nego si sad ti. E sad, ko je? I pitali su šeha Bin Baz rahmetullah ali, ko je sad u pravu? Da li ovaj što je protekfirio ostavljača namaza, ili je on sam u pol kufre, ko kaže svome bratu kafire, on je kafir. Pa je šeha Bin Baz rahmetullah ali odgovorio, ne, nego onaj koji je ostavio namaz, on je izašao iz Allahove dželevala vjere, a ovaj što ga je protekfirio, on je na istini. A ovdje u hadithu, ko kaže svome bratu muslimanu, a kaže, on je rekao svom bratu muslimanu, nego je rekao otpadniku da je kafir, i te riječi su na mjestu. Znači da ga je protekfirio, ne ko što se kod nas pojavljuje šubhanek, mi kažemo da ostavljanje namaza kufr, a ovi ostavljači namaza, mi njima ne sudimo im kufrom. Stani, odvajamo djelo od počinioca, djelo ili kako sad, čovjek radi neko djelo, ne dobija propis tog djela koje gradi. Pa kažu, ostavljanje namaza jeste kufr, ali se ne tekfire ostavljači namaza. I sad, kakva je fajda od ovog znanja? Nema nikakve fajde. I od ovog stava, koja je fajda od toga da kaže da ostavljanje namaza kufr, ako se ne odričeš ostavljača namaza, ako ne smatraš da su izašli za Allaha dželevala vjere, pa da i pozivaš u Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Jer ova mesela nije bitna i nije toliko važna sa aspekta da insan želi i voli da sudi drugima bilo kufrom ili imanom, nebitno je. Međutim, bitno je da čovjek zna koga da voli Allaha radi, a koga Allaha radi da mrzi. Jer mi smo na početku Kitabul imana spominjali أوثق عور الإسلام الحب في الله والبغض في الله. Najčvršća veza islama jeste ljubav u ime Allaha i mržnja u ime Allaha. Jer čovjeku je obaveza da voli onoga koga Allah subhanahu wa ta'ala voli i da mrzi onoga koga Allah subhanahu wa ta'ala mrzi. Zbog toga se izučava ova mesela. To je prva stvar. Druga stvar, da bi znali u što da ga pozivamo. Jer ako je čovjek musliman bez namaza, što ga poziva tu islam? Onda imamo dersove o tome da ne smiješ da kradeš, da ne smiješ da lažeš, da treba da budeš dobar komšija, da je zabranjena kamata, a niđe dersova o tevhidu, i niđe dersova o imanu, i niđe dersova o grijehu i opasnosti ostavljanja namaza. Zbog čega? U osnovi to su ljudi muslimani, i šta mi njima ima da pričamo o la ilaha illallah? Šta ima da im pričamo islamu i da im pozivamo islam kad su oni u osnovi muslimani? I mi znamo da je ovo izraženo u jednoj drugoj grani, o jednoj drugoj oblasti, to je medicina. Ako hoćeš da daš ispravnu terapiju pacijentu, moraš da znaš od čega boluje. Ako nije ispravna, znači ta analiza, dijagnozu ispravnu, ako mu ne uspostaviš, onda isto tako neće ni terapije da bude ispravna. Neće. Jer ako ti utvrdiš na osnovu analiza da je osoba zdrava, ti će mu kaži samo jedi više, ne znam, voća, pi više vode, bavi se fizičkim sportom, to ti je dobro, ko ovo vamo. Nemoj, budi dobar prema komšiji, pomogni muftašome, to je dobro, ali osnovu ga poduči. Međutim, ova neispravna dijagnoza za sobom povlači neispravnu davu.